Akreditovani program stručnog usavršavanja za bibliotekare, inovacije u bibliotekarstvu, kakvu biblioteku želimo, održan je u Narodnoj biblioteci Pirot. O trendovima i inovacijama u bibliotekarstvu, praćenju potreba korisnika, kreiranju inovativnih usluga i njihovoj održivosti govorila je bibliotekarka Službe za programe kulture i odnose sa javnošću Narodne biblioteke Srbije, Beba Stanković. Tom prilikom je istakla nedostatak prostora kao problem sa kojim se susreće većina biblioteka u Srbiji. U Srbiji je relativno poznat taj problem prostora u bibliotekama, odnosno nedostatka prostora u bibliotekama. To se pomenulo, možda 5 ili 6 biblioteka ima namjenske zidane zgrade, od toga su 2 matične, ostalo su biblioteke, javne i opštinske biblioteke, što je potpuno nezamislivo kada govorimo o bibliotekarstvu u nekom širem kontekstu. Naravno da mi radimo sa onim što imamo, radimo ono što moramo, ali to ne znači da dobra ideja i da dobro delegiranje poslova ne može da izvuče maksimum iz tog prostora koji imamo. Postoji način i da se jedan prostor, što nažalost moramo da radimo, iskoristi za nekoliko namena. Dakle, multifunkcionalan da bude, dobrim osmišljavanjem mogu da se različiti projekti sprovode, odnosno različite bazične usluge sprovode u biblioteci na taj način, tako da dok ne dođemo u situaciju da možemo da se pohvalimo da su nam biblioteke konačno počele da dobijaju pravi prostor koji zaslužuju, jer ja lično mislim da u bibliotekama je veliki broj kolega koji radi mnogo bolje u odnosu na uslove u kojima radi. Dakle, da taj prostor prati ono što struka radi, moramo da se snalazimo i moramo da koristimo na maksimalno kvalitetan način ono čime raspolažemo. Dodaje da je zadovoljna radom kolega bibliotekara u Pirotu koji maksimalno koriste resurse sa kojima raspolažu. Ja sam sa radom biblioteke u Pirotu upućena više preko aktivnosti koje sam pratila preko konferencija, stručnih seminara. Prvi put sam u Pirotu, meni se prostor jako dopada, mislim da su to kolege odlično osmislile i da rade ono što sam i rekla, da na maksimalan način koriste resurse sa kojima raspolažu. Direktorka Narodne biblioteke Pirot, Nadica Kostić, ističe da su do sada imali izuzetnu saradnju sa ostalim bibliotekama, te da je za dalji rad bitna online edukacija. Ono što je nama bitno, to je online edukacija, to su neke ključne reči koje bih izdvojila što se tiče današnjeg predavanja. Takođe, ta bibliotečka mreža, mi ovako na nivou okruga i ne samo na nivou okruga imamo izuzetnu saradnju, međusobno smo umreženi, povezani, sarađujemo, tu su i projekti koji smo izvodili zajedno mi i biblioteke u okrugu, odnosno mi i recimo biblioteka u Nišu. Znači i sami smo, da kažem, primjer dobre prakse. Kostićeva dodaje da će se seminari ovakvog karaktera i dalje organizovati. Najavljuje da će do kraja godine u fokusu biti najstarija publika i da će u te svrhe biti organizovani seminari za potrebe korisnika treće dobi.